Mi nemamo zakonsku obavezu, ali nas moralni čin obavezuje da se svake godine sećamo NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, odnosno Srbiju. Saglasni su bili učesnici tribine Dan sećanja 20 godina od NATO agresije, koju je u Visokoj medicinskoj školi strukovnih studija organizovao Ćuprijski opštinski odbor Udruženja vojnih penzionera Srbije. Suočili smo se sa mnogo nadmoćnim neprijateljem koji je delovao iz vazduha. Ta borba je bila neravnopravna, ali smo uspevali da na razne načine doskočimo avionima četvrte generacije sila NATO pakta, kaže Staniša Nikolić, potpukovnik u penziji. Nikolića je bombardovanje Srbije zateklo u garnizonu u Uroševcu. Bilo je teško, ali nas visok moral nijednog trenutka nije napuštao, rekao je potpukovnik Nikolić. Kad je ono počelo prvo bombardovanje, prvo su valjda Prokuplje, Novi Sad i Podurica. Kasnije, za par dana, počelo je i bombardovanje na Kosovu. I u jednom momentu i naveče, u toku noći, kasetnim bombama su gađali naš položaj. Međutim, su promašili, da li namerno ili slučajno, nije bitno. Sutra nam smo se premestili, sledeću noć baš su pogodili ovaj prostor gde smo mi bili raspoređeni. Verovatno je prvo bila opomena da se sklonimo s tog prostora. S obzirom sam ja bio ono učesnik iz Hrvatske, Bosne i tako dalje, tako da nisam se, ajde, pod znacima navoda plašio za sve, nego za ono, da tu vojsku i ovo, što više nekako ohrabrimo, da se ne plaše. Danas, 20 godina kasnije, potpukovnik Nikolić se seća tih dana i glasno razmišlja. Da je moglo sve to drugačije da se reši. Studentima Visoke medicinske škole strukovnih studija o vojnim aspektima bombardovanja govorio je Zoran Mladenović, koji je u vreme agresije bio komandant diviziona protivvazdušne odbrane u činu majora. On se naročito osvrnuo na tehničke karakteristike letilica i ubojnih sredstava koji su korišćeni za napad na Ćupriju, najpre 8. aprila, a zatim i 29. maja. Dušan Stamenković, član posebne jedinice Ministarstva odbrane u činu potpukovnika, bio je zadužen za organizaciju civilnog sektora i saradnju sa vojskom. On je istakao da tokom NATO agresije na Ćupriju nije stradao ni jedan civil, ni jedan vojnik. Načinjena je velika materijalna šteta, ali ljudskih žrtava nije bilo. O danima NATO agresije govorio je i zastavnik prve klase Vladan Avramović, koji je u to vreme obavljao dužnost zamenika komandira karaule na Košarama, na granici sa Albanijom. On je sa svojim ratnim drugovima branio liniju fronta i nije dozvoljavao upad pripadnicima OVK na teritoriju Kosova i Metohije. Bitka za Košare završena je 14. juna 1999. godine, kada se vojska Savezne Republike Jugoslavije na osnovu Kumanovskog sporazuma povukla sa Košara. NATO bombardovanje Srbije okončano je 9. juna, nakon punih 78 dana.